Udruženje Svici u mraku ove godine obeležava svoj prvi rođendan. Ideja koja je prethodila osnivanju udruženja zapravo je bila da se u pitomom šumadijskom selu otvori centar za dnevni i višednevni boravak dece i osoba sa razvojnim poremećajem iz autističnog spektra. Godinu dana kasnije sve su bliži cilj. Zahvaljujući dobročinstvu i milosrđu dobrih ljudi, urađeno je puno na rekonstrukciji samog imanja, ali i objekta u kom će boraviti deca i osobe sa autizmom. U prvim danima proleća radovi se privode kraju, a 3. maja obeležava se godišnjica udruženja, ali i krsna slava. Svečanim programom i duhovnom akademijom biće označen početak rada letnjeg inkluzivnog kampa. Program će biti održan na letnjoj sceni udruženja Svici u mraku sa početkom u 18:00 utorak 3. maja 2022. godine u selu Venčane. U programu učestvuju srpski pravoslavni pojci, glumci Petar Mitić, Marija Miladinović i Mikica Petronijević. Iz udruženja Svici u mraku pozivaju sve ljude dobre volje, posebno one koji su bili uz njih u proteklih godinu dana i dali im punu podršku i pomoć u realizaciji samog projekta, da im se pridruže 3. maja na letnjoj sceni udruženja Svici u mraku. Tim mladih stručnjaka i umetnika radit će na realizaciji brojnih stručnih i umetničkih programa i radionica, a sve u cilju boljeg i kvalitetnijeg života dece i osoba sa razvojnim poremećajem iz autističnog spektra. Pre početka rada kampa udruženje obeležilo 2. april, Svetski dan osoba sa autizmom, i na taj način skrenulo pažnju javnosti na probleme dece i osoba sa autizmom koji su brojni.